Blok granita od 70 tona čini se nemogućim za ukrotiti. Nastaje unutar planine, odvaja se dijamantnom žicom, putuje na ojačanim kamionima i ulazi u tvornicu gdje ga divovske pile pretvaraju u savršene, blistave ploče spremne za putovanje svijetom. Transformacija granitne ploče počinje mnogo prije nego što se pojavi blistava površina. Sve počinje u kamenolomu, okrenut prema stijeni koja se može činiti čvrstom i nepomičnom, ali koja zapravo krije unutarnje pukotine, žile, slabe točke i varijacije boja. Prije rezanja, tehničari proučavaju stijensku masu kako bi utvrdili koji se dio planine može transformirati u komercijalno isplativ blok. Prvi korak je analiza kamena. Inspekcijski timovi provjeravaju orijentaciju žila, kontinuitet materijala i prisutnost prirodnih pukotina. U modernim kamenolomima, skeneri, ultrazvučna mjerenja i sustavi mapiranja mogu se koristiti za otkrivanje unutarnjeg integriteta granita. Cilj je odvojiti masivni komad bez da se slomi prije nego što stigne do tvornice. Nakon što se odabere područje vađenja, inženjeri označavaju obod bloka. Linije industrijske boje označavaju ravninu rezanja, koordinate bušenja i smjer u kojem se stijena treba odvojiti. Nije stvar slučajnog udaranja u planinu. Svaka rupa, svaki kut i svaki pokret rezultat je izračuna. Malo odstupanje može uništiti vrijedan kamen. Tada na scenu stupaju pneumatske ili hidraulične bušilice. Njihovi dijamantni svrdla prodiru u magmatsku stijenu pod ogromnim pritiskom. Tijekom bušenja voda se neprestano ubrizgava kako bi se alat ohladio, smanjila prašina i izbacili ostaci usitnjene stijene. Polako, linija okomitih i vodoravnih rupa definira obris bloka. Zatim dolazi jedan od najvažnijih alata u cijeloj granitnoj industriji – dijamantna žica. To je čelični kabel visoke čvrstoće prekriven kuglicama industrijskih dijamanata. Ova žica se ubacuje kroz prethodno izbušene rupe kako bi se formirala zatvorena petlja oko stijenske mase koju treba odvojiti. Kada se stroj aktivira, žica se vrti velikom brzinom i počinje odsjecati stijenu. Rezanje dijamantnom žicom može se činiti delikatnim, ali djeluje impresivnom snagom. Abrazivne kuglice zagrizu u granit dok voda hladi trenje. Bijela mješavina mineralnog praha i vode curi iz utora. Ova pasta ukazuje na to da se kamen otvara iznutra. U međuvremenu, hidraulički sustavi održavaju ispravnu napetost. Ako žica postane previše labava, gubi svoju sposobnost rezanja. Ako postane previše zategnuta, može se slomiti. Satima žica napreduje kroz stijensku masu poput nevidljive linije koja odvaja kamen od planine. Brzina, tlak i putanja moraju ostati konstantni kako bi blok izašao s čistim površinama. Kada je završni dio dovršen, komad je već odvojen, ali i dalje stoji uspravno, naslonjen na stijenu. Da bi ga nagnuli, radnici u pukotinu ubacuju zračne jastuke visokog tlaka ili posebne klinove. Dok se napuhuju, primjenjuju kontroliranu silu koja gura blok prema van. Gravitacija tada počinje igrati ulogu. Monolit se polako kreće, doseže svoju točku prevrtanja i pada na pripremljeni sloj od pijeska, zemlje i fragmenata stijena. Ovaj jastuk smanjuje udar i spriječava lomljenje desetaka tona kamenja pri udaru o tlo. Nakon što su na tlu, stručnjaci pregledavaju površinu. Traže pukotine, promjene u tonu, nedostatke i prirodne linije koje bi mogle utjecati na sljedeće rezove. Ako je blok prevelik za transport, izvode se sekundarni rezovi pomoću bušilica i metalnih klinova. Ti se klinovi umetnu u rupe i zabiju dok se ne stvori jednolika napetost. Stijena se cijepa duž označene linije. Konačni blok, sada veličine prihvatljive za teške strojeve, spreman je za napuštanje kamenoloma. Prednji utovarivači, portalne dizalice i čelični lanci okružuju kamen. Svaka karika mora izdržati ekstremno opterećenje. Prije podizanja, operateri provjeravaju sidra, točke oslonca i stabilnost. Nagli pokret mogao bi uništiti komad ili ugroziti cijeli tim. Dizalica podiže blok samo nekoliko centimetara kako bi potvrdila da je težina uravnotežena. Zatim ga polako pomiče prema ojačanom kamionu s ravnom platformom. Spuštanje se vrši precizno. Ovjes vozila se komprimira pod masom granita, a drvene grede raspoređuju pritisak kako bi se izbjegle točke naprezanja. Čelični kablovi imobiliziraju teret. Putovanje do tvornice složena je logistička operacija.
Na kamenolomskim cestama, strmim usponima i oštrim zavojima, vozač se kreće izuzetno sporo. Svaki zavoj zahtijeva izračunavanje težišta, nagiba terena i reakcije prikolice. Blok, koji je donedavno bio dio planine, sada se prevozi kao visokovrijedna sirovina. Kada stigne u tvornicu za preradu, granice još uvijek čini grubim, prljavim i neravnim. Ali unutar te neprozirne mase već postoje ploče koje će kasnije imati zrcalni sjaj. Tvornica jednostavno mora otkriti ono što je geologija skrivala milijunima godina. Po ulasku u tvornicu, blok prvo prolazi kroz elektroničku vagu. Bilježenje njegove točne težine omogućuje kontrolu proizvodnje, izračun prinosa i sljedivost kamena. Svaki blok dobiva jedinstveni identifikator. Ovaj kod prati granit kroz cijeli proces, od prijema do konačnog pakiranja. Zatim, portalna dizalica velikog kapaciteta podiže kamen i postavlja ga u pripremni prostor. Tamo se čisti mlazovima vode pod visokim tlakom kako bi se uklonili blato, prašina i ostaci kamenoloma. Kada se površina otkrije, tehničari mogu bolje promatrati pravu boju, orijentaciju vena i sve pukotine. U najnaprednijim tvornicama trodimenzionalni sustavi skeniranja mapiraju svaku konturu bloka. Digitalne informacije omogućuju donošenje odluka o tome kako ga rezati uz minimalan otpad. Granit je vrijedan, težak i skup za transport. Svaki izgubljeni centimetar predstavlja izgubljeni novac, energiju i vrijeme. Stoga je optimizacija procesa rezanja bitan dio poslovanja. Blok se zatim postavlja na tračna kolica koja ga prevoze do prostorije za piljenje. Tamo ćete pronaći jedan od najimpresivnijih strojeva u industriji, višelisnu pilu. Ova oprema može imati desetke paralelnih čeličnih oštrica, precizno poravnanih kako bi istovremeno rezale blok na mnogo ploča. Prije početka rada, granit se pričvršćuje za podlogu. U nekim slučajevima koriste se potpornji, klinovi, drvo, industrijski cement ili sustavi za sidrenje kako bi se spriječilo bilo kakvo pomicanje. Kamen mora satima ostati nepomičan. Ako se pomiče, ploče mogu ispasti iskrivljene, puknuti ili postati neupotrebljive. Višelisna pila radi drugačije od obične oštrice. Njene čelične oštrice ne režu same od sebe kao nož. U mnogim tradicionalnim sustavima stvarno sredstvo za rezanje je mješavina vode i čeličnog zrna. Ova abrazivna smjesa se stišće između oštrica i kamena. Kako se okvir pomiče naprijed-natrag, zrno troši granit mikron po mikron. Okvir stroja polako se spušta. Oštrice počinju dodirivati površinu bloka. Glavni motor prenosi snagu na velike zamašnjake koji generiraju konstantno, ponavljajuće, gotovo hipnotičko kretanje. Na prvi pogled izgleda kao mehanički ples. U stvarnosti, to je kontrolirana industrijska erozija. Voda istovremeno obavlja nekoliko funkcija. Hladi trenje, ispire kamenu prašinu, održava utor za rezanje otvorenim i pomaže u raspodjeli abraziva. Bez stalnog hlađenja, toplina bi mogla oštetiti alate, deformirati rez i stvoriti opasnosti za stroj. Kaša koja izlazi iz procesa je gusta mješavina vode, granitnih čestica i abrazivnog materijala. Proces rezanja može trajati više od 12 sati, ovisno o tvrdoći granita, veličini bloka i željenoj debljini ploča. Tijekom tog vremena operateri prate digitalne ekrane koji prikazuju tlak, brzinu spuštanja, potrošnju energije, vibracije i poravnanje. Preciznost je ključna. Malo odstupanje na vrhu može postati puno veći nedostatak do trenutka kada blok dosegne dno. Postupno, blok prestaje biti jedna masa. Unutra se pojavljuju deseci paralelnih ravnina. Svaka ravnina postaće ploča. Kada oštrice dosegnu blizu baze, ciklus završava. Stroj se zaustavlja, okvir se podiže i voda prestaje teći. Rezultat je svojevrsna kamena knjiga. Mnoge divovske ploče još uvijek vizualno povezane svojom težinom i blizinom. Čelična kolica uklanjaju izrezani blok iz područja piljenja. Tehničari umeću drvene klinove između ploča kako bi spriječili njihovo zatvaranje, sudaranje ili prevrtanje. Iako je granit tvrd, velika ploča može biti osjetljiva na savijanje. Njegova težina može postati njegov najveći neprijatelj ako se s njim ne rukuje pravilno. Zatim slijedi temeljito pranje. Mlazovi vode uklanjaju blato iz reza i prvi put otkrivaju unutarnji uzorak kamena. Pojavljuju se žile, kristali, mineralne mrlje i boje koje su bile skrivene unutar bloka. Svaka ploča je drugačija. Čak i ako potječu iz istog monolita,
Nijedna nema potpuno isti uzorak. Za odvajanje ploča koriste se vakuumski podizači. Ovi uređaji prijanjaju na površinu pomoću industrijskih vakuumskih čašica i omogućuju podizanje komada teških nekoliko tona bez bušenja ili oštećenja. Ploča se naginje, odvaja od ostatka bloka i postavlja na posebne transportere ili postolja. U ovoj fazi kamen je još uvijek sirov. Ima tragove rezanja, otvorene pore, hrapava područja i moguće mikropukotine. Da bi postao luksuzni proizvod, potrebno mu je ojačanje, sušenje, premazivanje smolom, stvrdnjavanje i poliranje. Rezanjem je stvoren samo osnovni oblik. Konačna ljepota pojavljuje se u sljedećoj fazi. Prije obrade, ploča prolazi kroz komoru za sušenje. Vlaga ometa prijanjanje smola, pa kamen mora biti pripremljen za primanje epoksida. Tehničari pregledavaju pukotine, šupljine i slaba područja. Zatim se nanosi visoko čvrsta smola koja prodire u pore i mikropukotine. Na stražnjoj strani mnoge ploče dobivaju mrežicu od stakloplastike. Ova mrežica djeluje kao strukturno ojačanje, posebno kod kamena s izraženim žilama ili osjetljivim područjima. Sklop ulazi u peć za stvrdnjavanje, gdje toplina stvrdnjava epoksid i trajno ga veže za kamen. Kada izađe, ploča je stabilnija, jača i spremna otkriti svoj sjaj. Linija za poliranje pretvara grubu ploču u površinu koja reflektira svjetlost. Ovaj se proces izvodi nizom abrazivnih glava, od kojih su mnoge impregnirane industrijskim dijamantima. Svaka glava ima drugačiju granulaciju. Prve uklanjaju višak smole i tragove rezanja. Sljedeće profinjuju teksturu. Posljednje stvaraju završnu obradu. Poliranje započinje grubim granulacijama, kao što su 50 ili 100. Ovi abrazivi izravnavaju površinu i ispravljaju manje nepravilnosti. Kamen se polako kreće pod rotirajućim glavama, dok mlazovi vode, hlade, trenje i uklanjaju ostatke. Površina, u početku mati hrapava, počinje postajati ujednačena. Zatim dolaze srednje granulacije, kao što su 200, 400 i 800. Ovdje granit počinje pokazivati svoj karakter. Žile postaju oštrije, kristali bolje reflektiraju svjetlost, a boje dobivaju na dubini. Voda koja teče preko ploče ispire finu prašinu, dok stroj održava konstantan pritisak po cijeloj površini. S finim granulacijama, kao što su granulacija 1500 i 3000, završna obrada doseže višu razinu. Tekstura postaje glatka, gusta i sjajna. U nekim linijama nanose se posebni polirni spojevi kako bi se pojačao odsjaj. Granit, koji se u kamenolomu činio kao neprozirna stijena, transformira se u tamnu, svijetlu, pjegavu ili kristalnu površinu, ovisno o svom prirodnom sastavu. Zatim slijedi kontrola sjaja. Digitalni mjerač provjerava odsjaj svjetlosti kako bi potvrdio da ploča zadovoljava standarde završne obrade. Kamere visoke rezolucije i inspekcijski sustavi otkrivaju ogrebotine, mrlje, otvorene pore ili mikropukotine nevidljive golim okom. Svaki nedostatak može odrediti hoće li komad biti klasificiran kao premium, standardni ili niži razred. Zatim se nanosi brtvilo. Ovaj proizvod prodire u pore i stvara nevidljivu barijeru protiv mrlja, vlage i vanjskih utjecaja. Automatske ruke ili filcani jastučići ravnomjerno raspoređuju brtvilo. Ploča se zatim suši i čisti komprimiranim zrakom dok nije spremna za konačnu obradu. No, mnoge ploče ne napuštaju tvornicu kao jednostavni pravokutni komadi. Neke se transformiraju u radne ploče, obloge, stepenice, stolove ili arhitektonske ploče. Zato prolaze kroz mostne pile, CNC strojeve i sustave za rezanje vodenim mlazom. Mosna pila precizno obrezuje rubove. Njezini dijamantni oštrice uklanjaju nepravilnosti i stvaraju savršene kvadrate. Zatim, ako kupac zahtijeva posebne rezove, ploča ulazi u CNC stanicu. Tamo se učitavaju digitalna mjerenja, planovi i predlošci. Glava za rezanje precizno prati koordinate kako bi izrezala sudopere, obrezala krivulje, stvorila zaobljene kutove ili proizvela prilagođene komade. Vodeni mlaz visokog tlaka omogućuje složene rezove. Pomiješan s granatnim pijeskom, može rezati granit s iznenađujućom točnošću. Ova metoda smanjuje naprezanje na osjetljivim rezovima i omogućuje oblike koji bi bili teški s tradicionalnim pilama. Na složenim rubovima i kutovima vješti obrtnici ručno dovršavaju završnu obradu. Iako je tvornica ogromna i automatizirana, ljudsko znanje ostaje ključno. Profiliranje rubova definira konačni stil. Ravni rub prenosi modernost.
Kosina dodaje oštrije linije. Zaobljeni rub omekšava komad i smanjuje rizik od oštećenja. Dijamantni diskovi različite granulacije bruse i poliraju rub dok se ne poravna s glavnom površinom. Svaka gotova ploča prolazi završnu inspekciju. Mjeri se debljina, provjerava se ravnost, provjerava se čvrstoća armature i potvrđuje se da vizualni uzorak odgovara odabranoj seriji. U velikim projektima ploče se grupiraju po tonu i godovima kako bi instalateri mogli stvoriti vizualni kontinuitet preko podova, zidova ili opsežnih radnih ploča. Sljedivost je također dio procesa. Svaki komad može se označiti barkodom, tehničkim informacijama, porijeklom bloka, dimenzijama, završnom obradom i namjenom. Fotografije visoke rezolucije bilježe uzorak ploče kako bi ga klijent mogao identificirati i usporediti prije ugradnje. Zatim počinje pakiranje. Ploče se postavljaju okomito na postolja ili u drvene sanduke dizajnirane da izdrže tone težine. Mekani odstojnici sprječavaju ogrebotine između poliranih površina. Konstrukcija je zatvorena pneumatskim alatima, ojačana čeličnim trakama i zaštićena skupljajućom folijom. Kamen mora izdržati vibracije, promjene vlažnosti, pomicanje tereta i putovanja oceanom. U logističkom dvorištu viličari velikog kapaciteta premještaju sanduke u kamione ili kontejnere. Raspodjela težine je ključna. Neuravnotežen teret može ugroziti transport. Grede, klinovi i pričvršćivači postavljaju se unutar kontejnera kako bi se spriječilo pomicanje sanduka tijekom transporta. Nakon što je zatvoren, kontejner kreće prema luci, ali proces ne završava otpremom. Održavanje se nastavlja unutar tvornice. Pile se pregledavaju, istrošene oštrice se zamjenjuju, hidraulički sustavi se kalibriraju, a senzori se ažuriraju. Točnost sljedeće ploče ovisi o stanju svake komponente. Nenormalne vibracije, nepravilno poravnata oštrica ili neispravna vodena pumpa mogu uništiti tone materijala. Održivost također igra sve važniju ulogu. Ostaci granita se skupljaju i drobe za upotrebu kao agregati, kompoziti od umjetnog kamena ili građevinski materijali. Mulj od rezanja se obrađuje u sustavima za taloženje i filtraciju. Oporavljena voda se recirkulira u pile, smanjujući ukupnu potrošnju. Čvrste čestice mogu se zbiti i ponovno upotrijebiti u novim proizvodima. Dakle, tvornica radi kao kontinuirani ciklus. Kamenolom isporučuje divovske blokove. Tvornica ih reže, ojačava, polira i sortira. Logistika ih šalje na gradilišta diljem svijeta. Otpad se vraća kao sekundarna sirovina. I svaka nova smjena počinje s novom masom kamena koja čeka da se transformira. Gotova granitna ploča izgleda tiho, nepomično i jednostavno. Pa ipak, njezina površina utjelovljuje lanac izvanrednih operacija. Planina je bila rascijepljena dijamantnom žicom, blok od 70 tona prevezen je opasnim cestama, višestruka pila radila je satima, smole su se stvrdnjavale toplinom, dijamantni abrazivi polirali su sloj po sloju i digitalne kontrole tražile su nevidljive nedostatke. Konačni rezultat je djelo koje čuva zemljinu, geološku povijest i istovremeno pokazuje industrijski kapacitet čovječanstva da savlada ekstremne materijale. Od sirove stijene do zrcalnog sjaja, granit prolazi kroz jednu od najimpresivnijih transformacija u svijetu prirodnog kamena.